koje su osnovne poruke sa mitinga? Gorane, iz Novog Pazara i Sandžaka je jasno poručeno. Novi Pazar i Sandžak su uz politiku Erdogana. Novi Pazar i Sandžak su uz demokratiju. Organizatori su upravo ovde, Sabine, iza mene poručili da su oni za demokratiju i da su svi funkcioneri bošnjački u ovom gradu upravo za to, za demokratiju u Turskoj, ali i širom sveta. To isto poručuju i građani. Takođe, rečeno je da je za Novi Pazar Turska veoma važna zbog brojnih veza, pre svega porodičnih i poslovnih. Ali takođe, Turska je važna za Novi Pazar iz drugih razloga. Ono što je takođe naglašeno na ovom skupu jeste da su Bošnjaci most saradnje Srbije i Turske, a da je Sandžak kapija te saradnje. Ovaj skup danas prolazi u najboljem redu, ovde se okupilo više hiljada ljudi i govore uglavnom studenti koji su studirali ili još uvijek studiraju u Turskoj, a tu su i predstavnici organizatora iz Društva prijatelja Turske. Mi smo malo čas mogli da vidimo i obraćanje turskog predsjednika Recep Tayyip Erdogana na velikom ekranu ovde, a skup je počeo u isto vreme kada i ovaj u Turskoj, u 19.30. Pa izuzetno je bitno da budemo ovde, da pokažemo da je jedna prijateljska zemlja, zemlja koju mi osjećamo svim srcem, da je ona i prijatelj naše države Srbije i prijatelj Sandžaka, i vrlo je drago svima nama da večeras budemo deo jedne sveukupne javnosti koja će podržati Tursku. To je istina, isuća islamska veroispovijest i, pravo što vam kažem, ima i pomaže cijeloj Srbiji. I čim pomaže cijeloj Srbiji, mi ga volimo. Zašto ga vole toliko Pazarci? Pa zašto što često. Vole ga što pomaže Srbiji, što smo dobrim odnosima i ekonomskim i političkim. Imamo i vjersku obavezu, i ljudsku obavezu, i svaki dobronamjeran čovjek koji hoda dunjalukom ili ovim svijetom treba podržati ono što je pravda, ma gdje ona bila. Ma gdje ona bila. Dakle, ovo nije nacionalno, ovo nije samo vjersko, ovo je prije svega ljudsko. I dalje razgovaramo sa Zoranom Maksimovićem koji se nalazi u centru Novog Pazara. Zorane, pomenuo si Društvo prijatelja Turske, ali ko sve i zašto zapravo stoji iza organizacije ovog skupa? Pa zvanično organizator jeste Društvo prijatelji Turske, međutim u organizacionom odboru su predstavnici i tri najjače bošnjačke političke partije koje su godinama bile sukobljene. Ono što je zanimljivo, sve tri bošnjačke političke partije, Stranka demokratske akcije Sandžaka, Sandžačka demokratska partija i BDZS, dakle stranke Rasima Ljajića, Sulejmana Ugljanina i bivšeg muftije Muamera Zukorlića, su pozvale svoje pristalice. Na ovom mestu iza mene okupili su se posle, mogu slobodno reći, više od dve decenije predstavnici sve ove tri, kao što rekao, godinama sukobljene političke partije, i to je ono što je danas onako svima ovde najzanimljivije, to bošnjačko jedinstvo. Pa mnogi analitičari kažu da je Erdogan na neki način i ujedinio Bošnjake u ovom stavu. Mi smo razgovarali sa analitičarima, ali smo odlučili da vam prenesemo izjave. Evo što kažu predstavnici tih bošnjačkih političkih partija koje su u organizacionom odboru. Bošnjački lideri su ljuti protivnici. Ipak, jedna stvar ih je bar na kratko ujedinila, skup podrške Erdoganu i narodu Turske. A u strankama Rasima Ljajića, Sulejmana Ugljanina i Muamera Zukorlića objašnjavaju da se skupom pruža podrška izbornoj volji građana i politici Erdogana, čoveka najzaslužnijeg za, kako kažu, istorijski najbolje odnose između Srbije i Turske. Naši građani znaju i u Novom Pazaru i u Sandžaku koliko je Republika Turska uložila je u Novi Pazar, uložila u ceo Sandžak, realizuju se projekti, postoje projekti koji su realizovani i mi ispred Sandžačke demokratske partije ćemo dati punu podršku ovom skupu. Svaka izgovorena riječ koju je predsjednik Erdogan izgovarao u poslednjih 15 godina bila je vezivno tkivo između turskog naroda i države Turske, što se u toj noći 15. jula pokazalo kao presudna snaga koja je nadvladala sirovu silu i nadvladala oružje na koje su se pučisti oslanjali. I lično sam zahvalan onima koji su pokrenuli ovu inicijativu, pogotovo što smo mi kao Bošnjaci mnogo prije Čanakala vezani sa Osmanlijama i sa Turcima, i evo danas
mnogo poslije Čanakala, još uvijek gajimo te bratske, kulturološke, duhovne, a evo i ekonomske veze. Predstavnici civilnog sektora i analitičari smatraju da se radi o čistom dodvoravanju jednom autoritativnom režimu. Međutim, direktorica kulturnog centra Damat Zibija Šarenkapić vidi više razloga za održavanje ovakvog skupa. U odnosu na Tursku, Bošnjaci, rekla bih, imaju više struke veze, pa su i više struko zainteresovani za stabilnost te države i po nacionalnim povezanostima, ali i po onome da se očekuje i nadamo da će se Turska država ulagati više u ovaj prostor i celu Srbiju. U ovom gradu veoma cene i što je turski diplomata posetio Novi Pazar. On je ovde bio 2010. godine.